Kako da privrednici iz Zapadnobačkog okruga poboljšaju svoje poslovanje i dođu do povoljnijih izvora finansiranja? U odgovoru na ovo pitanje objašnjavaju da koriste sredstva Fonda za razvoj, bespovratna sredstva, konkurišu za projekte kod resornog ministarstva, čime uglavnom obnavljaju opremu za proizvodnju. Problemi su, kažu, u jakoj konkurenciji, a za jaku konkurentnost na tržištu kao formulu vide balans cene i kvaliteta, ali ni to nije lako. Uglavnom konkurišemo preko Fonda za razvoj. Problemi su tržište i velika konkurencija, ali borimo se sa našim dobrim proizvodima. Teško je doći do finansijskih sredstava s obzirom na svetsku ekonomsku krizu, ali borimo se. U pitanju trgovina bele tehnike, to je nešto što je teško biti kreativan i da ti neko da savjet, a da nije u ovome poslu. Znate, kako je učiniti zanimljivu jednu veš mašinu nekome? Kako neko slučajno dokupi neki frižider? Od nas je najveća kreativnost biti jeftiniji. Sredstva finansiranja koje su povoljnije od tržišnih uslova obezbeđujemo kroz konkurse koje raspisuje Ministarstvo privrede za subvencionisane kredite za nabavku opreme i mašine. Jer nam najveći deo investicija odlazi u nabavku mašina i opreme. Koliko znači podrška države? Znači jako puno, jer to su krediti sa značajno nižim kamatnim stopama od komercijalnih kredita koje nude poslovne banke i sa značajno povoljnijim uslovima otplate. Ekonomski stručnjaci smatraju da postoje brojni izvori finansiranja i mogućnosti pribavljanja novca, ali za ozbiljno pozicioniranje na tržištu neophodno je pratiti i šta to radi konkurencija. Da jednostavno privrednike pripremimo za vreme koje dolazi, a to je gde god želite da dobijete neki izvor finansiranja, vi morate da spremite određene papire. Teško da možete dobiti bespovratna sredstva ili ako želite da ih dobijete, morate da obrazložite šta to radite i kakav doprinos ćete imati za sebe, ali i za širu društvenu zajednicu. Tradicionalni ili bespovratni izvori finansiranja uvek su dobrodošli, smatraju bankarski stručnjaci i napominju da ako se želi razviti posao u više grana, da to uključuje skuplje ili alternativnije ulaganje i više partnera u biznis priči.